Evo danas, gerontološki centar, zahvaljujući kolegama sa Otvorenog univerziteta sa kojima imamo dugogodišnju jako, jako dobru saradnju, uvodimo uslugu bioskopa za sve naše korisnike. I to ne samo za korisnike domskog smeštaja, što je bilo otprilike do sada, nego za sve penzionere koji su na neki način korisnici naših usluga. Dakle, i članovi klubova, ali i korisnici pomoći i nege ukoliko budu želeli. Naravno, to će možda za kolege s Otvorenog stvoriti određene probleme. Ja ću vas vrlo rado podsjetiti da gerontološki centar ima preko 6.500 članova gerontoloških klubova, a da je sala otprilike prima nekih 200-tinjak mesta, ali nije problem. Dakle, svaki penzioner, svaki korisnik usluga gerontološkog centra na bilo koji način, potpuno besplatno, će moći da koristi bioskopske predstave kolega iz Eurocinema bioskopa, odnosno sa Otvorenog univerziteta. Dovoljno je samo da se prijavi domaćici kluba, klubu kojem pripada, ili u objektu u kojem je smešten i zajedno sa stručnim radnicima gerontološkog centra koji će biti i domaćini na predstavama, zajedno sa kolegama iz Eurocinema bioskopa, svima ćemo omogućiti da uživaju u predstavama.